Poštovani gledaoci, dobroveče u novostima televizije K3 Vijesti dana. Srpska i Srbija nezadovoljne radom Haškog tribunala. Cvijanović, neozbiljna država koja ne čuva svoje dokumente. Vlade Vojvodine i Srpske dogovorile projekat od 1 milion evra. Potpisan ugovor o gradnji kružnog toka u Prnjavoru. Usvojen nacrt budžeta Doboja za 2018. godinu iznos oko 38 miliona maraka. Španski tužilac traži pritvor za katalonske lidere, moguće hapšenje Puđemona. Vrijeme sutra promjenljivo oblačno, mjestimično sa kišom. Tužilaštvo Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju odbilo je zahtjev odbrane generala Ratka Mladića za odgađanje izricanja presude zakazane za 22. novembar, jer prema tvrdnjama tužilaštva posljednji medicinski izvještaj pokazao je kako je Mladićevo zdravstveno stanje stabilno. Podsjećamo, Mladićevi advokati zatražili su od Haškog tribunala da presuda bude odgođena radi ljekarskog pregleda koji bi obavio tim ljekara iz Srbije i da se postupak obustavi kako bi se utvrdilo da li je Mladić uopšte zdravstveno sposoban za izricanje presude. Inače, Haški sud zatvara se krajem ove godine. Glavni tužilac Haškog tribunala Serž Bramerc, koji je danas boravio u Beogradu, zadovoljan je što je Srbija ispunila dio svojih obaveza. Međutim, njegovo zadovoljstvo ne dijeli ni Srbi u Srbiji, ni Srbi u Republici Srpskoj. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i premijer Ana Brnabić odvojeno su se sastali sa glavnim tužiocem Haškog tribunala Seržom Bramercom, koji boravi u Beogradu u okviru priprema za redovni šestomjesečni izvještaj koji će u decembru podnijeti Savjetu bezbjednosti UN-a. Razgovor predsjednika Vučića i glavnog tužioca Bramerca bio je otvoren i konkretan. Pokrenuto je 6 pitanja koja se odnose na saradnju Republike Srbije, tužilaštva Haškog tribunala, regionalnu saradnju u pravosuđu i procesuiranju ratnih zločina u Srbiji, navedeno je u saopštenju iz predsjedništva. Konstatovano je da je glavni tužilac Haškog tribunala zadovoljan što je Srbija ispunila dio svojih obaveza ili preduzela korake radi njihovog ispunjavanja. Predsjednik Vučić je istakao da će Srbija podržati saradnju i rada tužilaštva za ratne zločine u regionu, a uz podršku tužilaštva mehanizma međunarodnih krivičnih tribunala, kako bi i time doprinjela stabilnosti i približavanju naroda u regionu. Komentarišući to što su Srbi u Hagu osuđeni na ukupno više od 1000 godina zatvora, a da su sa druge strane oslobođeni Ante Gotovina, Mladen Markač, Ramuš Haradina i Naser Orić, generalni sekretar predsjedništva Srbije Nikola Selaković kaže da poslije četvrt vijeka rada iza Haškog tribunala ostaje gorak ukus. Činjenica je da će konačni sud o tome šta je obilježilo njihov rad i koliko je on bio uspješan ili neuspješan dati istorija, i o tome će suditi generacije koje dolaze. To kažem i kao pravnik i kao čovjek i kao Srbin, istakao je Selaković. Lider Srpske radikalne stranke Vojislav Šešelj kaže da konačni saldo pokazuje da je Haški sud bio u funkciji produžetka američke spoljne politike i američke oružane sile i da je tamo mnogo časnih Srba nevino osuđeno. Predsjednik Haškog tribunala Karme Lagius je i oproštajnu posjetu Beogradu iskoristio da vrši pritisak na državne vlasti da se isporuče dvoje funkcionera Srpske radikalne stranke, Vjerica Radeta i Petar Jojić, Haškom tribunalu na osnovu lažnih optužbi i zbog navodnog nepoštovanja suda. Iako je Srpski sud pravosnažno doneo odluku da ne postoje uslovi za njihovo isporučenje. Šešelj je naveo da je Haški tribunal bio izrazito antisrpski politički sud koji nije imao nikakve veze ni sa pravdom, ni sa pravosuđem, niti sa osnovnim pravnim principima. On je ukazao da bi vlasti Srbije trebalo da govore o tom i da informišu srpsku javnost. Radom Haškog suda nezadovoljni su i u Republici Srpskoj. Ovo je poruka iz Banja Luke, gdje je danas konstituisan Savjet boračke organizacije Republike Srpske koji će se baviti nizom pitanja iz oblasti boračko-invalidske zaštite. Istaknuto je da je Srpska nezadovoljna radom ove međunarodne pravosudne institucije i da Haški tribunal nije ispunio svoju ulogu. Opšta ocjena srpske strane u Banja Luci i Beogradu je da Haški tribunal nije ispunio svoju ulogu, kažu u boračkoj organizaciji Srpske, dodajući da nije ispunio nijedan od zadataka zbog kojih je osnovan, a pogotovo nije doprinio pomirenju. Prije svega nije utvrdio istinu, mada to
predstavnici tribunala kažu da im to i nije bio mandat, nego da utvrđuju nečiju ličnu odgovornost na način kako je to tužilac predstavio i što je najbitnije, nije doprinio pomirenju u regionu. Mislim da su čak uradili suprotno. Srpska ne može da bude zadovoljna radom Haškog tribunala jer je riječ o nepravednom sudu koji je radio selektivno jer svi drugi koji su učestvovali u zločinima nad Srbima nisu adekvatno kažnjeni. I što imaju određene privilegije kod Haškog tribunala, ali vrijeme će pokazati, istorija će pokazati da je njihov način rada i odnos prema srpskom narodu, prema srpskim vojnicima, prema srpskim komandantima bio nekorektan, neljudski, necivilizovan, ali nažalost imamo to što imamo. Iz Republike Srpske napominjem da bi odnosi u Bosni i Hercegovini već odavno bili popravljeni da su pravosuđe BiH i Haški tribunal radili na primjereniji i objektivniji način. Ja sa žaljenjem mogu da konstatujem da smo mi sada dostigli neki stepen unutrašnjeg nepovjerenja koji je puno viši i puno veći nego što je to bilo prije nekoliko godina. Bilo je logično da se taj stepen nerazumijevanja ili nepovjerenja smanjuje. Zašto je to tako? Ima mnogo razloga. Prema ranijim najavama iz Haškog tribunala, ova institucija će formalno prestati da radi 31. decembra. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izvinuo se Aleksi Buhi. Dodik je rekao da su njegova saznanja o pronađenom primjerku Dejtonskog mirovnog sporazuma vezane isključivo za medijska izvještavanja, pa je, kaže, nekritički preuzeo spekulacije iz medija da je osoba kod koje je pronađen primjerak Željko Kuntoš radio za Aleksu Buhu i izvinuo se. Buha je prihvatio izvinjenje predsjednika Srpske rekavši da svako može pogriješiti. Podsjećamo, Kuntoš, nekadašnji član obezbeđenja bivšeg predsjednika Narodne skupštine Republike Srpske Dragana Kalinića, uhapšen je na Palama nakon što je policija u njegovim stambenim prostorijama pronašla originalnu verziju Dejtonskog mirovnog sporazuma na engleskom jeziku. A predsjednica vlade Srpske Željka Cvijanović smatra simptomatičnim to što je prema pisanju medija u predsjedništvu BiH pronađen originalni primjerak Dejtonskog sporazuma u isto vrijeme kada je takav primjerak pronađen i u Palama. Dodaje, simptomatično i neozbiljno sve što se u vezi sa tim sporazumom događa u posljednjih nekoliko godina. Ukoliko jedna država ne čuva i ne vodi računa o dokumentu na osnovu kojeg je uspostavljeno njeno funkcionisanje i na osnovu kojeg se odvija njen politički ili ustavni život, ta država je neozbiljna, kaže predsjednica vlade Republike Srpske Željka Cvijanović. Cvijanovićeva smatra neodgovornim i to što je predsjedništvo BiH pronašlo originalni primjerak Dejtonskog mirovnog sporazuma baš u trenutku kada je takav primjerak pronađen kod Željka Kuntoša na Palama. Evo, danas smo imali priliku da bavit se jednom tačkom dnevnog reda, dotaknemo se neke druge teme. Vi ste vidjeli kako je prije nekog vremena, kad je bilo, dakle, govora o donošenju odluka u savjetu ministara o sredstvima o GSM licenci, na koji način su ljudi postupili. Uzmete, donesete jednu odluku za federaciju gdje stavljate u skladu sa procedurom, naravno, na raspolaganje sredstva federaciji koja poslije toga treba da ih usmjeri prema određenim projektima, a kad je u pitanju Republika Srpska, neko gore sebi pribavi pravo da sam odlučuje o projektima, što ne može, jer nema ni ustavnu poziciju, niti ima zakonsko uporište da se tako ponaša. Premijerka Srpske ističe i da nivo BiH nije uvažio prijedlog i sugestije vlade Srpske u vezi sa uvođenjem jedinstvenog broja za hitne situacije 112, te da to demantuje sve ono što govore predstavnici savjeta ministara. Ja mislim da je to neozbiljno, da je država zaista neozbiljna ukoliko ne čuvate i ne vodite računa o dokumentu na osnovu kojeg je uspostavljeno vaše funkcionisanje i odvija se čitav jedan politički ili ustavni život jedne države. Mislim da je to neodgovornost, ali to nije jedini primjer gdje mi vidimo tu neodgovornost. Prema tome, očito da se moramo drugačije ophoditi prema tome. Na pitanje novinara kada će biti uvedene najavljene elektronske radničke knjižice, Cvijanovićeva je rekla da one do sada nisu uvedene jer je u tom projektu bilo nerazumijevanja na relaciji sa poslodavcima i sindikatom. Predsjednik Demokratskog narodnog saveza Marko Pavić izjavio je danas u Ugljeviku da ova stranka smatra da treba provesti referendum o sudu i tužilaštvu BiH, ali da konačnu odluku donosi Narodna skupština Republike Srpske. Komentarišući činjenicu da je Skupština Srpske izglasala odluku o referendumu te da ona stoji iza te odluke, Pavić je rekao da parlament može i povući odluku. Za ponedjeljak 6. novembar zakazano je organizovanje šireg sastanka Odbora za privredu i financije s ministrima i direktorima organa uprave kako bi se nastavilo konkretnije razmatranje oblasti koje će biti definisane mjerama ekonomske politike za 2018. godinu. To je dogovoreno na sastanku predstavnika Privredne komore Republike Srpske i Unije udruženja poslodavaca s predsjednicom vlade i ministrima.
A strukovni sindikat doktora medicine Republike Srpske uputio je zahtjev vladi Srpske za smjenu Dragana Bogdanića sa funkcije ministra zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske. U sindikatu navode da se smjena Bogdanića traži zbog njegove lične odgovornosti za loše stanje u oblasti zdravstva, naročito zbog odgovornosti za izuzetno loše poslovanje javnih zdravstvenih ustanova u Srpskoj u periodu u kojem je na funkciji ministra u vladi Republike Srpske. Rudnik i termoelektrana Ugljevik proizvodi trećinu električne energije u cijeloj Republici Srpskoj, a činjenica da nakon remonta radi na instalisanoj snazi od 300 MW najbolji je pokazatelj dobrog rukovođenja, istakao je ovo lider DNS-a Marko Pavić. On je u okviru posjete ovom dijelu Srpske obišao Ugljevik, gdje se sastao s rukovodstvom i upoznao sa svim onim što je urađeno u prethodnom periodu. Rudnik i termoelektrana Ugljevik proizvodi trećinu električne energije u cijeloj Republici Srpskoj, a činjenica da nakon remonta radi na 300 MW što je instalisana snaga, a što nije bio slučaj njenog pokretanja, najbolji je pokazatelj dobrog rukovođenja, istakao je lider DNS-a Marko Pavić. On je u okviru posjete ovom dijelu Republike Srpske obišao i rudnik i termoelektranu Ugljevik, gdje se sastao sa generalnim direktorom i upoznao sa svim onim što je urađeno u prethodnom periodu. Jer ako neko proizvodi trećinu ukupne struje za Republiku Srpsku, onda sigurno taj objekat, ti ljudi zaslužuju pažnju. I ja sam htio da vidim šta je to što rade, a drugi razlog moje posjete je ovdje da rukovodstvu termoelektrane dam podršku za ono što i kako rade. Direktor rudnika i termoelektrane podsjetio je da je nedavno završen remont postrojenja koji će koštati 49 miliona maraka. Možemo konstatovati da smo remont uspješno izvršili, da će povećanje snage sa kojom radimo doprinijeti da se i ovi dani koji su za nama, a izgubljeni su s aspekta proizvodnje, nadoknade kroz povećanu proizvodnju električne energije. Rezultati su već vidljivi, posebno kada je riječ o zagađenju koje je nakon ugradnje elektrofiltera svedeno na minimum. Lider DNS-a je u tom smislu ukazao i da troškove vezane za zaštitu životne sredine poput ugradnje filtera ne bi trebalo da snosi samo RITE, nego da se u to uključi i država. Rukovodstvo ima potpunu podršku za sve investicije i projekte koji dolaze, poručuje Pavić na kraju posjete rudniku i termoelektrani Ugljevik. Turistička organizacija i Privredna komora Vojvodine u saradnji sa 17 turističkih organizacija Srema, Banata i Bačke danas i sutra prvi put u Banja Luci organizuju promociju turističkih vrijednosti blagorodne ravnice pod nazivom Dani Vojvodine u Banja Luci. Ovo je prilika da dvije vlade konkretizuju projekte iz privrede, ali i obrazovanja, zdravstva i turizma. Predstavnici vlada Republike Srpske i Vojvodine danas su u Banja Luci dogovorili saradnju u okviru projekta IPA 2 koja podrazumijeva edukaciju inspektora na zaštiti životne sredine. Vrijednost projekta iznosi 1 milion evra i on predstavlja nastavak započete saradnje od prije mjesec dana kada je potpisan sporazum o specijalnim paralelnim vezama vlada Republike Srpske i Vojvodine. U okviru tog projekta tražit ćemo nabavku jedne posebne laboratorije koju Republika Srpska apsolutno nema, a ticaće se ispitivanje, znači, otpada svih vrsta, što do sada nismo imali, a nadam se da ćemo pokušati ovim projektom to realizovati, jer ta vrijednost projekta je negdje oko 1 milion eura. Gosti iz Vojvodine učestvovali su i na poslovnom forumu u Privrednoj komori Republike Srpske, gdje su privrednici Srpske i Vojvodine imali priliku da razmijene ideje koje bi u budućnosti trebale rezultirati konkretnom saradnjom. Pokrajinska vlada je kao konkretne projekte kandidovala rekonstrukciju pruge Šid-Bijeljina kao i izgradnju Fruškogorskog koridora koji podrazumijeva trasu od Novog Sada preko Rume prema Republici Srpskoj. Pozivamo privrednike iz Republike Srpske da ulažu u Srbiju, da ulažu u Vojvodinu. Imamo značajne subvencije za ta ulaganja, ali isto tako želimo i da privrednici iz Republike Srbije intenzivnije ulažu u Republiku Srpsku. Ovo je suštinski konkretizacija svih naših dosadašnjih dogovora, sporazuma, saradnje. Gledamo procente, imamo negde povećanje oko 6-7% u izvozu iz Republike Srbije u Republiku Srpsku, a ono što je, pretpostavljam, vrlo značajno za privrednike Republike Srpske, da je povećanje uvoza u Republiku Srbiju iz Republike Srpske za 25%.
I turistički radnici se slažu da je Vojvodina važna destinacija kada je ova grana privrede u pitanju, a i Vojvođani su najbrojniji gosti na našoj olimpijskoj planini Jahorini, pa će, kažu, i ovaj poslovni forum iskoristiti da se još bolje povežu. Mogu slobodno reći da je Republika Srpska najtraženija destinacija za građane Vojvodine, pošto ima podatke sa Jahorine gore, Unis Turcima dosta svojih kapaciteta. Najviše aranžmana prodamo iz regije Vojvodine i imamo čak i fudbalski kamp gdje djeca dolaze preko 30%, znači 200 dječaka iz 27 država svijeta, 30% iz Vojvodine dolazi na taj kamp. A Banja Luka i regija najviše idu, čak i za Novu godinu put u nepoznato radimo, svi idu u Vojvodinu. Robna razmjena između Republike Srpske i Srbije za 9 mjeseci ove godine iznosila je oko 480 miliona evra. Od toga je iz Srbije uvezeno oko 320 miliona evra roba, a u Srbiju je izvezeno oko 150 miliona evra robe. Robna razmjena sa Vojvodinom je također na zavidnom nivou, pa je za 6 mjeseci ove godine uvezeno roba u vrijednosti oko 71,5 miliona dolara, a naš izvoz je bio oko 12,5 miliona dolara. U Banja Luci je danas održana konferencija gradonačelnika, načelnika opština i predsjednika Skupština gradova i opština u Republici Srpskoj. Istaknuta je dobra saradnja, ali i potreba za većim ulaganjem u infrastrukturu i nova zapošljavanja, kao i borbu protiv korupcije. Redovna komunikacija između predstavnika vlade i načelnika i gradonačelnika u Republici Srpskoj od velike je važnosti za dobru saradnju, a time i rješavanje svih problema ukupno 64 lokalne zajednice. Godinu dana od donošenja novog zakona o lokalnim zajednicama, resorni ministar Lejla Rešić zadovoljno ističe da su skoro sve opštine i gradovi uskladili sve akte sa novim zakonom, ali bilo je i problema. I ono što je, gdje možemo reći, neujednačenija situacija jeste primjena kolektivnih ugovora, odnosno plate u lokalnim zajednicama. Prema informacijama koje imamo od svojih saradnika, tu nismo napravili ono što je trebalo da bude učinjeno, te ćemo mi kroz preporuke još jednom sugerisati lokalnim zajednicama da to u što skorijem vremenu otklone. Ukoliko ne, onda će naravno ići i prekršajne prijave. Iz vlade se hvale da u Republici Srpskoj trenutno nijedna lokalna zajednica nije u blokadi, a ranije prije donošenja novog zakona bilo ih je 6. Predsjednik Saveza opština i gradova Republike Srpske Ljubiša Ćosić ističe da je saradnja unutar Saveza odlična kao i sa vlastima u Srpskoj, ali i na nivou BiH. Naravno, ne bježimo od saradnje ni sa drugim nivoima vlasti. Prije svega sarađujemo sa Savezom opštine i gradova u Federaciji, sarađujemo sa određenim ministarstvima na nivou Bosne i Hercegovine i sa međunarodnim partnerima, od kojih je jedan danas misija OEBS-a u Bosni i Hercegovini, koja je direktno podržala ovaj projekat na dvije teme: izražena korupcija, mogućnost korupcije, odnosno pojava korupcije na lokalnom nivou i primjena zakona o lokalnoj upravi. Moramo da razvijamo mehanizme borbe protiv korupcije, da donosimo dobra zakonska rješenja, ali i da razvijamo svijest kao građani u ovom problemu, poručila je predsjednik vlade Željka Cvijanović. Svjesni su u vladi da su u lokalnim zajednicama najvažnija ulaganja u infrastrukturne, ali i projekte zapošljavanja. O tome da se zapostavljaju one opštine i gradovi u kojima su vlast opozicione stranke, Cvijanovićeva kaže da nije istina. Ja moram da kažem da smo mi u prethodnom nekom periodu, evo kad to nije bila takva situacija, imali dobru komunikaciju, realizovali brojne projekte, intervencijali tamo gdje su se tražili određene podrške, otklanjali zajedno probleme vezano za zaduženost opština, za budžete, realizovali smo projekte, bili usmjereni dakle na tu komunikaciju. Moram da kažem i to da vrlo često su neke od strane nekih opština izostajala komunikacija, jer su oni prosto odlučili politički da se tako ponašaju, ali evo to su problemi prevaziđeni. Dakle, nema nikakvog selektivnog pristupa. Svaka opština je jednako važna svakome u vladi Republike Srpske i ja bih voljela da mi možemo da govorimo o potpuno izbalansiranom razvoju. Savez opština i gradova podržava i kancelarija OEBS-a u Bosni i Hercegovini. Za 3 mjeseca Prnjavor će dobiti prvi kružni tok koji će rasteretiti i regulisati saobraćaj u ovoj opštini. Izgradnja će koštati 266.000 maraka. Tako stoji ugovor o gradnji koji su danas u Banja Luci potpisali direktor preduzeća Putevi Republike Srpske Nenad Nešić i načelnik Prnjavora Darko Tomaš. Decenijskom problemu u odvijanju saobraćaja na području opštine Prnjavor uskoro će doći kraj. Izgradnjom kružnog toka na magistralnom putu smanjit će se gužve koje su svakodnevne zbog velike cirkulacije vozila koji prolaze kroz opštinu. Načelnik Darko Tomaš istakao je da ovo nije jedini projekat koji se realizuje sa Putevima Republike Srpske. I treba naglasiti da ukupne investicije javnog preduzeća u ovoj godini sa ovom investicijom na području naše lokalne zajednice da će premašiti 600.000 maraka. Mi smo negdje sredinom godine.
potpisali sporazum po kome se opština Prnjavor obavezala da će riješiti imovinsko-pravne odnose na lokaciji gradnje ovog kružnog toka, da će javno preduzeće izabrati izvođača radova i finansirati same radove. Ono što je još jedan od naših dogovora jeste da ćemo, kada opština Prnjavor riješi imovinsko-pravne odnose na drugoj lokaciji, na lokaciji Vijaka, da će i tu javno preduzeće finansirati izgradnju kružnog toka. To još nije privedeno kraju, očekujemo u sljedećoj godini da zajedno realizujemo i tu investiciju. Iz preduzeća Putevi Republike Srpske svjesni su problema koji Prnjavorčani imaju godinama na magistralnom putu gdje će biti izgrađen kružni tok. Na osnovu sugestija kako sami opštine Prnjavor, tako je na osnovu naših inženjera koji su procijenili da je neophodno da se na tom području izgradi kružna raskrsnica kako bi se protok saobraćaja neometano i brže i bezbjednije odvijao. Rok za završetak radova je 90 dana, što znači da bi novi kružni tok mogao biti izgrađen do februara naredne godine. Na 8. sjednici Dobojskog parlamenta usvojen je nacrt odluke o usvajanju budžeta za sljedeću godinu u iznosu od oko 38 miliona maraka. Usvojena je i nova odluka o angažovanju novčanih sredstava na ime isplate duga za vodu bolnici u Doboju. Prema nacrtu odluke, budžet za sljedeću godinu će iznositi 37 miliona 700 hiljada maraka, koji je za 5% manji od ovogodišnjeg. U ukupnim budžetskim sredstvima poreski prihodi čine 58%, neporeski prihodi 24%, a ostale 18%. Najviše prihoda 68% dolaze od indirektnih poreza, koji čine 39% od ukupno planiranih prihoda. Odbornici opozicije su imali primjedbu na planirana budžetska sredstva za sport, smatrajući da treba za ovu stavku biti izdvojeno najmanje 600 hiljada maraka. 600 je planirano za sport i 200.000 za turnije rukometni. Ove primjedbe koje su uputili, znači i Socijalistička partija i SNSD, bit će kroz javnu raspravu najvjerojatnije uvažene. Usvojena je odluka o angažovanju 118.320 maraka na ime isplate duga po potrošnji vode Dobojskoj bolnici, čime je stavljena van snage prvobitna odluka o angažovanju 380.000 maraka od mjeseca aprila. Razlog za promjenu odluke je što je Dobojska bolnica regionalna u kojoj se liječe i pacijenti iz još nekoliko opština. Shodno tome, iznos duga bi trebalo biti proporcionalno podijeljen na lokalne zajednice čiji stanovnici koriste zdravstvene usluge bolnice u Doboju. Iz gradske uprave Doboj su još jednom podsjetili da obaveza jedinica lokalne samouprave nije da finansiraju bolnice, već da je ovdje riječ o aktu dobre volje. Do menadžmenta bolnice, da oni održe sastanak sa opštom stanari, sa Testićem, sa Petrovom, sa Brodom, Dermintom, Šamcom i Modrićom i da vidi sa njima će oni uplati sredstva, a onda kad oni uplate, kad donese odluku uplate, uplaćemo i mi. Ovu novu odluku o angažovanju sredstava za Dobojsku bolnicu podržali su i odbornici SNSD-a koji smatraju da su se našli u nezahvalnoj situaciji. Danas imamo priliku da uzmemo ili ostavimo. Mi smo se u ovom slučaju vodili mišlju da trebamo raditi u interesu građana, a svakako je u interesu građana da se taj dug smanji i da se ostatak duga na neki način riješi. Da li će to biti kroz učešće drugih opština sa regije ili će menadžment pronaći u dogovoru sa Ministarstvom zdravlja nekakvo treće rješenje, mi to zaista ne znamo, ali ono što je bilo u našoj moći, mi smo to uradili. Nije, znači, bolnica samo Doboja, nego i ostalih opština i tu sve ima smisla, slažem se. Samo molim vas, ako ovu odluku donesemo, da se stvarno to uplati bolnici, da ne bude kao prošli put, da nismo opet dobro razmislili pa smo došli do zaključka da tu odluku koju smo donijeli, nešto s njom nije u redu. Od ove sjednice Danijel Gajić više nije član kluba SNSD-a i nastupa kao samostalni odbornik. U SDS-u Ninu Bukejlović je zamijenio odbornik Predrag Lazić, koji je položio zakletvu. Opšta bolnica dr. Mladen Stojanović u Prijedoru danas je dobila 40 novih dušeka namijenjenih za odjeljenje ginekologije, koji su donacija Srpsko-američkog medicinskog udruženja sa sjedištem u Clevelandu. Direktor bolnice Mirko Sovilje naveo da je riječ o prvoj donatorskoj akciji u Republici Srpskoj koju realizuje ovo udruženje, čiji su predstavnici nedavno bili u Prijedoru. Zadovoljstvo je da vam predstavimo danas preuzimanje donacije koje je obezbijedilo medicinsko udruženje. Naime, Srpsko-američko medicinsko udruženje je realizuje svoju prvu akciju donacije u Republici Srpskoj. Mi smo prije mjesec dana imali posjetu predstavnika ovog udruženja, naime gospođa Verica Seničić i Zoran Mladenović su bili u posjeti našoj ustanovi
i oni su nakon upoznavanja sa funkcionisanjem naše ustanove, problemima sa kojima se susrećemo, rezultatima koje smo postigli do sada, zaista moram istaći da su se interesovali za rezultate koje smo postigli. Ovo je važna donacija, ističući da bolnica nije u mogućnosti da češće nabavlja dušeke, krevete i posteljinu. Pa ja bih svakako ovako prvo se zahvalila donatorima, Američkom medicinskom društvu, što je uzelo u obzir naš odjel i doniralo ovako prekrasne dušeke, koji će nam mnogo značiti, jer dušeci nisu obnovljeni od kako je otvorena bolnica. Tako da je zbilja sve onako u jednom rahlom i propalom stanju. Znači će mnogo za cijeli grad, za sve naše pacijente kojima će biti potrebne naše usluge, koji će ih ovdje potražiti i ostati kod nas. Jer što god pružimo bolje uslove, pa i bolji dušek, sigurno je to veći rezultat da se i pacijent zadrži u toj ustanovi. Pa evo, približava se sretan događaj, jel tako? Moram da čuvam trudnoću ovo pred kraj, pa sam tu sada pod kontrolom doktora. Baš smo nedavno pričali o tome, jako smo zadovoljni medicinskim osobljem i doktori i sestre su stvarno ljubazni i fine, izlaze u susret, možemo pitati šta god hoćemo, tako da smo jako zadovoljni. Donacija je ipak veoma bitna za pacijente koji osim adekvatne dijagnostike i medicinskog tretmana očekuju i adekvatne uslove tokom boravka u bolnici. U Tesličkom naselju Banja Vrućica danas su počeli radovi na asfaltiranju ulice Vojvode Momčila u dužini od 1 km. Milisav Stanković jedan je od stanovnika ulice Vojvode Momčila. Kaže da se ovdje nastanio prije 17 godina i da je makadamski put godinama stvarao probleme ovdašnjem stanovništvu. Priča da se ljeti stvarala velika prašina, a za vrijeme kišnih dana lokve i rupe na putu. Polaganjem asfalta uvjeren je da će ovi problemi postati prošlost i da će sama investicija poboljšati uslove života u naselju. Korištenje auta bilo katastrofa. Svaki godine mijenjaj se lene i troškove na autu veliki. E sad, prije tri godine smo izvršili rekonstrukciju vodovoda. Sad smo uradili, u stvari radi općina, hvala rukovodstvu općine i policiji koja vodi brigu da se učine uslovi za život malo bolji. Asfalt će pomoći mnogo oko toga, znači brže ćemo se kretati. U savjetu mjesne zajednice Banja Vrućica ističu da je asfaltiranje ove ulice bilo planirano još prošle godine, međutim zbog opravdanih razloga, kako kažu, investicija je ostavljena za 2017. Iskazuju zahvalnost opštinskom rukovodstvu koje je prepoznalo potrebe stanovništva i ulicu uvrstilo u opštinski program modernizacije putne mreže. Ovaj putni pravac je bio predviđen kao jedan od prioriteta da se uradi, bar kada su u pitanju asfaltiranje puteva u našoj mjesnoj zajednici. Inače, ovaj putni pravac je dug 1000 metara, a sva potrebna sredstva izdvojena su u visini od 80.000 konvertibilnih maraka iz budžeta opštine Teslić. Inače, moram da napomenem da su radovi kasnili zbog vremenskih neprilika i vremenskih neuslova za rad, a također kasnili su i zbog samog proširenja primarne kanalizacione mreže. Novo asfaltirane ulice Vojvode Momčila gravitira 50 domaćinstava, a s obzirom na atraktivnost lokacije, broj novoizgrađenih objekata iz godine u godinu se povećava. U naselju Karanovac u opštini Petrovo u toku su radovi na dogradnji školskog objekta, odnosno proširenje sa još dvije učionice i novim mokrim čvorom. Radovi finansiraju opština Petrovo i humanitarna organizacija World Vision. Smanjenje broja učenika, posebno u područnim školama u ruralnim sredinama, problem je sa kojim se godinama unazad susreću brojne školske ustanove u Republici Srpskoj. Nasuprot tome je primjer osnovne škole Sveti Sava Kakmuž, u čijem područnom odjeljenju u Karanovcu problem predstavlja manjak učioničkog prostora. Kako bi se problem prevazišao, školi su u pomoć priskočili opština Petrovo i organizacija World Vision, koji su obezbijedili finansijska sredstva za drugu fazu projekta do gradnje školskog objekta. Sa zadovoljstvom možemo konstatovati da se nastavak radova provodi u područnom odjeljenju Karanovac na dogradnji škole, prije svega učioničkog prostora, dvije učionice. Što se tiče finansiranja, da je World Vision i opština Petrovo prepoznali taj interes, jer je prijeko potrebna najmanje jedna učionica, uz to ćemo imati drugu učionicu pored postojećih.
prilagođavamo školu pedagoškim standardima, uslovima, znači po pedagoškim standardima. U opštinskoj upravi ističu da je iz budžeta prošle godine izdvojeno 10.000 maraka za prvu fazu projekta, a da su ove godine u sufinansiranje od strane World Visiona finansijski podržani prioritetni projekti u obje osnovne škole u ovoj opštini, kao i srednjoškolskom centru Petrovo. Opština Petrovo je u budžetu za 2017. godinu obezbijedila novčana sredstva u iznosu od po 5.000 za sve tri škole na području opštine Petrovo, kao učešće opštine u rješavanju nekih prioritetnih pitanja. Obzirom da sa ovom drugom fazom se ne završava projekat, odnosno objekat neće biti gotov, u 2018. godini će se nastaviti radovi, obezbijedit će se sredstva kako bi do početka školske godine u 2018. godini objekat bio spreman za početak školske godine. Prema riječima direktora škole u područnom odjeljenju u Karanovcu godinama unazad, nastavu pohađa oko 100 učenika, što je, kako kaže, zadovoljavajući broj. U ovoj školskoj godini 97 učenika pohađa nastavu u područnom odjeljenju Karanovac i zadovoljavajući je broj po kriterijima ministarstva i pedagoškim standardima, znači tako da egzistencija škole nije upitna i postojaće u narednih mnogo godina. Nastavu u osnovnoj školi Sveti Sava Kakmužu u ovoj školskoj godini pohađa ukupno 231 učenik. U ski centru Ravna planina u toku su završni radovi na montaži polazne i završne stanice gondole, a potom će uslijediti montaža kabina, tako da će se sa početkom zimske sezone ovaj ski centar svrstati u red modernih evropskih skijaških destinacija. Savremenom gondolom dužine 1400 metara, ski centar Ravna planina dobit će mnogo na renomeu i pozicionirat će se u red svjetskih skijaških centara. Zato što je ovo gondola koja krasi sve svjetske velike skijaške centre, a mi smo prvi u Bosni i Hercegovini, možemo reći i regionu. Pored toga, da kažem da radimo i na očuvanju životne sredine, zato što zadovoljava sve ekološke standarde, znači nema izduvnih gasova, a pored toga rasteret ćemo i skijaški lift koji je do sad bio u funkciji, bit će i ove godine u funkciji, on je kapaciteta 800 skijaša na sat, a gondola je 2200 skijaša na sat. Montaža gondole u ski centru Ravna planina trebalo bi da bude završena u narednih 20 dana. Kad bi se trebale obaviti i prve testne i bezbjednosne vožnje i sve ostale provjere, a zvanično puštanje gondole u rad planirano je sa zvaničnim otvorenjem sezone koje prema nekim dosadašnjim planovima su u prvoj polovini decembra. Gondola u ski centru Ravna planina pokrivaće dužinu od 1400 metara od podnožja do vrha planine, gdje su prelijepa dva jezera sa akumulacijom vode za vještačko osnježavanje. Samim tim ove godine je i staza, glavna staza sa 1200 proširena na 1350-1400 metara. Gondola se sastoji od 19 kabina. Svaka kabina je zapremine 10 putnika, odnosno skijaša ili posjetilaca, jer ona će biti dostupna za sve posjetioce. I kompletna gondola, infrastruktura u ovom momentu sastoji se od 19 kabina. Nakon montaže gondole prve faze projekta Jahorina Ekspres vrijedne oko 30 miliona maraka, uslijedit će i druga faza koja podrazumijeva povezivanje Ravne planine sa Jahorinom. Mi već imamo gore urađene prve početne, da kažem, pripremne radove gdje urađene su neke osnovne stvari vezane za infrastrukturu, postavljanje optike, od Ozgosa Vidikovca vidi se već i Jahorina Ogorjelica, tako da to je ta druga faza gdje bi trebalo biti Ravna planina i Jahorina povezane. Montažom gondolski centar Ravna planina trebalo bi da preraste u atraktivan rekreativni centar i u ljetnom periodu, koji će svim ljubiteljima prirode omogućiti da tokom cijele godine uživaju u svemu što ovaj centar nudi, počev od prelijepog ambijenta do gastronomske ponude, jer se i na polaznom i na završnom mjestu gondole nalazi restoran, odnosno koliba, gdje se posjetioci mogu odmoriti i osvježiti. Traje i košarkaška utakmica između Crvene zvijezde i Bamberga u Beogradskoj areni. Trenutni rezultat je 50-54 u korist Bamberga. U Republici Srpskoj danas je tokom dana bilo pretežno sunčano i još toplije vrijeme. Sutra ujutru bit će manje hladno uz promjenljivu do pretežnu oblačnost. Tokom dana promjenljivo do pretežno oblačnost mjestimično kratkotrajnom kišom ponegdje.
U Republici Srpskoj sutra ujutro, prije podne i dijelom dana, promjenljivo do pretežno oblačno te manje hladno. Postojeći uslovi za slabu kratkotrajnu kišu, uglavnom u sjevernoj polovini zemlje i centralnom planinskom pojasu. Tokom popodneva najprije na sjeverozapadu, a prema večeri i u ostalim krajevima, doći će do smanjenja oblačnosti, a uslovi za malo kiše ostaće na istoku i Hercegovini. Vjetar promjenljiv tokom dana do umjereni istočni i jugoistočni. Dnevna temperatura danas se kretala od 13 do 18 stepeni, dok će sutra biti u intervalu od 12 do 17. U subotu tokom dana sunčano uz malu ili umjerenu oblačnost, poslije podne malo više oblaka na zapadu. Dnevna temperatura od 14 do 18 stepeni. U nedjelju promjenljivo, ponegdje i pretežno oblačno, uglavnom na sjeveru. Temperatura vazduha od 15 do 20 stepeni. U ponedjeljak pretežno oblačno sa kišom. Dnevna temperatura od 10 do 15 stepeni Celzijusa. I još jednom podsjećamo na vijesti koje su obilježile dan. Srpska i Srbija nezadovoljne radom Haškog tribunala. Cvijanović, neozbiljna država koja ne čuva svoje dokumente. Vlade Vojvodine i Srpske dogovorile projekat od 1 000 000 evra. Potpisan ugovor o gradnji kružnog toka u Prnjavoru. Usvojen nacrt budžeta Doboja za 2018. godinu, iznos oko 38 miliona maraka. Španski tužilac traži pritvor za katalonske lidere, moguće hapšenje Puđemona. Vrijeme sutra promjenljivo oblačno, mjestimično sa kišom. Poštovani gledaoci, toliko u ovim novostima. Od 21 čas gledajte emisiju Stav. Novosti su odmah nakon te emisije. Do tada, prijatno večer.